Upravo na direktnoj telefonskoj liniji imamo gospodina Dragana Agatunovića, načelnika sektora kontrole poreske uprave u Beogradu. Jedno važno pitanje, važna tema, dakle ono o čemu smo poslednjih dana dosta govorili, rok za plaćanje mesečnih obaveza po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za januar 2020. godine ističe 18. februara. Još jednom će poreska uprava podsjetiti paušalce na zakonsku obavezu. Gospodine Agatunoviću, da li se čujemo? Da, da. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobar dan, hvala. Da pozovemo još jednom paušalce na ispunjenje zakonske obaveze i malo pojasnimo o čemu je reč. Tako je, od 1. januara ove godine je nastupio nov sistem, unapređen sistem oporezivanja za paušalce, znači poreska uprava isključivo donosi rješenje u elektronskom obliku i isporučuju poresko sanduče na portalu poreske uprave. Poreska uprava za sve obveznike, za sve postojeće, polovinom januara već donela i postavila ta uručenja na portalu. Za preuzimanje tih rješenja je potreban kvalifikovani sertifikat. Ukoliko obveznici ne posjeduju sertifikat, mogu ovlastiti bilo koje drugo lice, mada smatramo da je nabavka sertifikata vrlo jednostavna i može se nabaviti u VUP-u, Privrednoj komori, Poštama Srbije i još nekim sertifikacionim telima. Danas je krajnji rok. Ono što istaći jeste da danas ističe rok za uplatu januarske rate po osnovu poreza i doprinosa za sve preduzetnike, pa i za preduzetnike paušalce. I ovim putem podsjećam obveznike da su u obavezi da preuzmu rešenja o poreskoj obavezi za 2020. godinu, koju još jednom podsjećamo i napominjemo da smo isporučili još u polovinom januara, znači mjesec dana pre nastanka poreske obaveze. Naravno, obveznici mogu vrlo jednostavno pristupiti, preuzeti ta rješenja, mogu proveriti i na sajtu poreske uprave. Poreska uprava je objavila javno dostupan kalkulator gde možete unosom par elemenata označaj za oporezivanje dobiti informaciju o nivou poreskih obaveza na mesečnom nivou. Tako da, šta možemo još reći, sve to što sada pričamo i o novinama i možete pogledati na sajtu Poreske uprave, možete se informisati putem kontakt centra Poreske uprave, u nadležnim filijalama Poreske uprave, postoji na sajtu i video uputstvo kratko o načinu preuzimanja tih rješenja, tako da smatramo da smo značajno pojednostavili postupak, uprostili, automatizovali, smanjili troškove svim učesnicima i strankama, obveznicima i poreskoj upravi. Znači, eliminisali smo papirnu formu obrazaca, tako da od ove godine značajno pojednostavljeno poslovanje sa poreskom administracijom. Šta, gospodine Agatunoviću, ako neko ne stigne danas da završi, mada postoji rok, na udaru je zakona? Ukoliko i ne preuzme rešenja, svaki obveznik ima obavezu po prošlogodišnjem uvećeno, po uprošlogodišnjem rešenju mu je naveden broj odobrenja za plaćanje ili poziv na broj za 2020. godinu, a svako kaže može na kalkulatoru na sajtu Poreske uprave da proveri koji je to iznos poreskih obaveza i da izvrši plaćanje do dana. Znači, na više načina mu je omogućeno izmirivanje poreske obaveze. Mi kao Poreska uprava ne vidimo problem u tom načinu elektronskog komuniciranja. Naravno da smo kao društvo okrenuti daljem razvoju digitalizacije, automatizacije postupaka. Moramo da smanjujemo i troškove, smanjujemo administraciju, na taj način prelazimo na elektronski način dostave dokumenata i vidimo da je veliki broj preuzeo rešenja, ne vidimo neki problem u tom načinu dostave. Hvala vam, gospodine Agatunoviću, hvala na javljanju, želim vam prijatan dan.